Šaba će dobiti svoju gradsku polumaratonsku trku jer su upravo građani Šapca izrazili želju i potrebu za ovakvom sportskom manifestacijom, istakao je gradonačelnik Nebojša Zelenović najavljujući održavanje polumaratona 10. septembra. Pošto je grad Šabac opredeljen razvoju sporta i sportske infrastrukture, mi smo takođe našim Šapčanima, kako ih rekao, uočili kvalitetne i dobre ljude koji misle o svom gradu i žele da razvijaju, između ostalog, i trčanje kao jedan od, da kažem, atletskih disciplina. Tako da, evo, s ponosom mogu da kažem da ćemo 10. septembra u našem gradu imati i prvu trku grada Šapca, odnosno maraton. Polumaratonska trka će okupiti više od 400 takmičara iz zemlje i inostranstva, među kojima i takmičari iz Kenije i Maroka. Šabački polumaraton će imati međunarodnu licencu i postignuti rezultati bit će međunarodno bodovani. Za sada imamo preko 400 prijavljenih, a ima još 5 dana do kraja prijavnog roka. Imaćemo 3 trke, polumaraton, 21 km, 97 metara, u kojoj će između ostalih učestvovati i naš trostruki državni prvak Ivan Miškeljin. Takođe, učestvovaće i aktualni državni prvak Siniša Radivojević, kao i gosti iz Kenije i Maroka, to su Samuel Naibeji i iz Maroka najznačajniji Elija Gubi Abdesamad, koji imaju izuzetna vremena ostvarena u prošloj godini. Dakle, još jednom želim da naglasim, trka će imati međunarodnu licencu i međunarodni karakter i rezultati će biti međunarodno priznati. Sudijskom komisijom upravljaće Stevan Radenković, koji će biti delegat trke, a ono što je još bitno je da je trka čipovana, to znači da se vremena mere do u sekund tačno i da će biti priznata, to je još jednom. Asmir Kolašinac i Mihajl Dudaš će biti naši specijalni gosti i to će biti jedinstvena prilika, dakle njihova, ja mislim, prva poseta gradu Šapcu i oni će dodeljivati medalje i pehare. Trostruki državni prvak u maratonskim trkama i promotor šabačkog polumaratona Ivan Miškeljin istakao je da ga raduje što će Šabac organizacijom polumaratona stati u red velikih evropskih gradova u kojima se održavaju slične sportske manifestacije. Samim tim što je Šabac dobio svoj prvi polumaraton, možda jednog kasnije da bude i maraton, on dolazi u rame uz rame sa svim svetskim metropolama, sa Berlinom, sa Bečom, sa Atinom, sa Beogradom. Znači, dobija jedno veoma značajno mesto. Kao što je gospodin Ranko rekao, doći veliki broj trkača ovde iz Srbije i iz inostranstva. Voleo bih da Šabac, osim trke, da to dobije jedan edukativni karakter, da se ljudi upoznaju ovde sa Šapcem, sa njegovom istorijom, sa onim što je on imao pre, da su mnogi uticaji koji su imali na čitavu Srbiju upravo došli iz Šapca, pa se proširili dalje i na Beograd i na ostalo. Organizatori Šabačkog polumaratona na kraju su se zahvalili svima koji su pomogli da ova sportska manifestacija 10. septembra protekne u najboljem redu i postane tradicionalna.